Došao je da izjavi saučešće. Brat Marka Njuševića, Janjuša Mihajlo Janjušević, je preminuo i trenutno se u njegovom rodnom Prijepolju održava sahrana. Reality učesnik napustio elitu kako bi sa svojim najbližima odao poslednje s Bogom Mihajlu. Ispred kuće Janjuševića došao je veliki broj ljudi koji su došli da izraze saučešće i da isprate mladog Mihajla na večni počinak. Jeci odzvanjuju cijelim Prijepoljem, a pojavio se jedan bivši zadrugar, Mikica Bojanić. On je došao sa crvenim ružama i izjavio je porodici saučešće.